Poštovano predstavništvo, dame i gospodo. Uslovi poslovanja i privređivanja u 2015. godini mogu se ocijeniti kao izuzetno teški i nepovoljni. Svetska ekonomska kriza nije zaobišla ni Srbiju, a samim tim nije zaobišla ni naše preduzeće. Pozitivni trendovi koji se javljaju daju nadu za bolje sutra. Javno-komunalno preduzeće Aranđelovac kao jedno od elemenata tog sistema nije bilo u imenu na poteškoće i probleme koji prate našu privredu i društvo u njoj. U tim i takvim uslovima poslovanja preduzeće, može se reći, uspešno ostvarilo postavljene ciljeve i zadatke zbog kojih je i osnovano. Uprkos problemima u poslovanju, preduzeće uspeva da prevaziđe određene poteškoće i doslednom poslovnom politikom racionalizacije na svim nivoima, smanjenju troškova na svim tamo nivoima gde je to moguće, ostvarilo pozitivan finansijski rezultat u iznosu od 11.026.691 dinar. Iskazana dobit je dobrim delom rezultat posledice otpisa prema poreskoj upravi i to obaveza po osnovu doprinosa za zdravstveno osiguranje i kamata za neblagovremeno plaćene poreze i doprinose iz perioda do 2011. godine. Podsjećam da su ukupne obaveze iz tog perioda bile oko 22 miliona. Tokom 2015. godine i planom za 2016. godinu biće otplaćeno ukupno oko 12 miliona dinara, čime su se stekli uslovi da se otpišu određene kamate koje su uzrokovane neblagovremenim plaćanjem poreza i doprinosa i otpisom zdravstvenog osiguranja iz tog perioda. Taj iznos je otprilike negde oko 10 miliona dinara, što će se u ovoj godini desiti. Na ovaj način preduzeće na kraju 2016. godine će biti potpuno likvidno, neće imati nikakvih obaveza po osnovu poreza i doprinosa za bilo koje osiguranje, niti po pitanju kamata za neblagovremeno plaćene poreze i doprinose. Sredstva za realizaciju ovih obaveza su predviđena planom tokom 2015. i 2016. godine i subvencija lokalne samouprave, odnosno budžeta. Na taj način u 2017. godini, odnosno narednoj godini, i budžet će biti rasterećen za određeni iznos koji smo u ovoj godini u iznosu od otprilike 6 miliona godišnje morali da isplaćujemo obaveze koje su nastale u prethodnom periodu. U dostavljenom izveštaju dat je pregled prihoda i rashoda u toku 2016. godine i vi ste to ispred sebe imate. Ukupno ostvareni prihodi su 64 miliona 800, rashodi su 53 miliona i 800 i to je ta dobit od 11 miliona koja se javlja. Kao što smo već rekli, u poslovanju tokom 2015. godine bilo je poteškoća u realizaciji postavljenih ciljeva i zadataka, posebno u delu kada je Skupština prošle godine u aprilu mesecu, kada smo imali da je dodeljeno da javna rasveta se dodeli javno-komunalnom preduzeću Zelenilo. U samom početku nismo imali osnovno sredstvo kamion dizalicu sa korpom za realizaciju tih zadataka, međutim, jednom uspešnom saradnjom sa javnim preduzećem Elektrodistribucija Aranđelovac prevazilazili smo i te poteškoće koje se javljale, tako da građani nisu mnogo osetili na nedostatku toga. Taj problem više nemamo i od ponedeljka mi smo uz saradnji sa lokalnom samoupravom obezbedili kamion sa korpom dizalicom i od sada je on u funkciji u javno-komunalnom preduzeću Zelenilo. On je već danas trebao da bude na terenu, da radi u Darosavi na Tamburinoj ulici, međutim, zbog vremenskih uslova koji se sad u ovom momentu desili, jer ne može se po kiši raditi, odlaže se za neki prvi radni dan kada budu vremenski uslovi to dozvolili. Dakle, korpa je obezbeđena, dizalica je obezbeđena, elektromaterijal, repromaterijal imamo, tako da ćemo u narednom periodu, u narednoj godini i narednim godinama uspešno to, nadamo se, sprovoditi i realizovati. Javno-komunalno preduzeće Zelenilo, s obzirom da od samog početka nismo imali to osnovno sredstvo, znači to je prevaziđeno i to ćemo sada u svakom slučaju realizovati na najbolji način.
Tokom 2015. godine, pored redovnih aktivnosti na uređenju i održavanju javnih zelenih površina predviđenih programom rada JKP Zelenila, imali smo izuzetno dobru saradnju sa ustanovama školskih i predškolske na uređenju i održavanju zelenih površina u njihovim dvorištima, i to uglavnom realizacijom projekata preko Fonda za zaštitu životne sredine, tako da smo skoro u svim školama, ne u svim, ali u dobrom dijelu škola i vrtića u Aranđelovcu odradili dobar deo uređenja tih prostora na kojima se naša deca i učenici uče i gde oni provode vreme. Tako su tu sredstva određena iz Fonda za zaštitu životne sredine, znači realizovana i kroz te projekte. Nešto što je novo, a što će se u narednom periodu češće javljati, to je da smo počeli u ovoj godini sa uređenjem i određenih stambenih blokova, odnosno stambenih naselja na ozelenjavanju, odnosno opet preko Fonda za zaštitu životne sredine i lokalne samouprave u saradnji radit ćemo na uređenju tog prostora. Za početak u ovoj godini smo već započeti su radovi na Vašarištu 1 i Vašarište 2, gde su određene aktivnosti već odrađene, a u narednom periodu očekujemo tamo da ćemo uskoro odraditi ozelenjavanje i unošenje određenog mobilijara na tom prostoru. Pored tih aktivnosti u okviru redovnog poslovanja u toku 2016. godine imat ćemo i ozelenjavanje, odnosno unošenje sadnog materijala i u parku prirode, spomenik prirode Park Bukovičke banje. Radit će se i u Žućenom parkiću i Partizanskom groblju, tako da će imati puno aktivnosti na unapređenju, ulepšanju našeg grada. Uz podršku, maksimalnu podršku lokalne samouprave, građana, svih javnih preduzeća, uz našu maksimalnu angažovanost, ja se nadam da će naš grad u budućem biti još lepši i da ćemo mi na tome mnogo uraditi. Što se tiče samih ovih podataka, vi imate izveštaj u kojima nemamo nekih istupanja u delu finansijskom. Svi troškovi koji oni su kontrolisani što se tiče i reprezentacije i mobilnih telefona, goriva, nemamo vanrednih nekih rashoda koji su opteretili poslovanje, tako da finansijski rezultat od 11 miliona je takav kakav jeste i on je već i u prošloj godini bio pozitivan. Nadamo se da će i u narednim godinama imati takve rezultate i takvo uspešno poslovanje. Ja toliko sada, ako ima nekih pitanja. Zahvaljujem direktoru. Otvaram